Projekat Vidljivost i komuniciranje reforme javne uprave sprovodi se u okviru sektorskog reformskog ugovora između Srbije i Evropske unije, koji vredi 80 miliona evra, od čega je 70 miliona direktne budžetske podrške, a 10 miliona evra komplementarne podrške kroz 4 ugovora tehničke podrške. Dijalog o politikama u okviru reforme javne uprave održava se kako bi se razgovaralo o napretku, rezultatima i ciljevima u ovom procesu, ali i u cilju uspostavljanja kontinuiranog dijaloga po raznim temama od važnosti za reformu javne uprave i program reformi javnih finansija. Dijalog se odvija između institucija Republike Srbije koje su uključene u realizaciju sektorskog reformskog ugovora i delegacije Evropske unije. Zahvaljujući velikom zalaganju svih zaposlenih u upravi, ali i snažnoj, stručnoj i finansijskoj podršci Evropske unije, reforma javne uprave u Srbiji ide u dobrom smeru. Nastavljamo u istom pravcu, a jačamo i komunikaciju sa građanima, kako bi im bilo jasnije šta im ova sveobuhvatna reforma donosi, zaključeno je na briefingu za medije. S time mi želimo da dostignemo rezultate koje bi bile prema standardima koje su na svetskom nivou prihvaćene, metodologija koja je razvijena, koja se tiče u prvom planu jednom profesionalnom javnom servisu, da su službeni radnici profesionalni, da težimo ka depolitizaciji, inkluziji, javna rasprava, participacija građana u zemlji i da upravljanje javnim financijama, javne nabavke, to su te teme s kojima se bavi reforma javne uprave za dobrobit svih građana. Reforma javne uprave jedan je od najvažnijih zadataka, jer samo jaka, osposobljena i efikasna državna uprava može da bude osposobljena da građanima, privrednim i drugim subjektima pruži visok kvalitet usluga uz razumne troškove. Paradigma reforme državne uprave jeste da počiva na logici uraditi više sa manje. Resorno ministarstvo je stvorilo formalno pravni okrug da sve ovo o čemu sam pričao zaista i profunkcioniše u Srbiji. Nama je zaista bitno da i sami građani shvate značaj reforme javne uprave i da kroz svoje postupke i kroz ono što oni dožive u kontaktu sa službenicima i državnim organima budu partner nama u reformi javne uprave i da na taj način dobijemo i zaista određene povratne informacije u kom pravcu trebamo dalje da idemo, gde su nam problemi, gde su nam slabe tačke, gde je dobra praksa da sa tim nastavimo i ja zaista očekujem da ćemo u tom smislu u određenom periodu napraviti velike pomake i dobre iskorake. Naravno da uvek ćemo imati problema oko primene zakona, u svakom slučaju takve službenike, takve organe treba u nekom smislu sankcionisati, prvo preko nadležnih organa inspekcije utvrditi da li je zaista takav događaj se desio ili se dešava, odmah ispraviti, ako ima dakle osnova iza sankcije, te sankcije ispravisti. Sistemski pristup reformi državne uprave Srbija je načinila 2004. godine, ali ima puno oblasti koje iziskuju dalje promene, jer je javna uprava znatno šira od državne uprave. Nju čini ubedljiva većina budžetskih korisnika, državna uprava, zatim pokrajinske administracije, lokalne samouprave, javne službe kao što su zdravstvo, školstvo, kultura. Reforma javne uprave je bitna za funkcionisanje demokratije, jer ona treba da služi građanima i treba da počiva na principima efikasnosti, transparentnosti, odgovornosti i depolitizacije. I tu nije kraj očekivanjima. Ona treba da bude ekonomična, jer su građani ti koji je kao poreski obveznici finansiraju i s punim pravom mogu da zahtevaju od uprave da im pruži što bolju uslugu.